Prema kalendaru negovanja istorijskih datuma iz Drugog svjetskog rata, opštinska organizacija Subno Rašid realizuje svoje programske aktivnosti. Nakon proteklih datuma u septembru, kada su obeležena sećanja na žrtve logora Jasenovac, u Jameni i Adaševcima slijedi godišnjica bitke na Filipovom putu, kaže predsjednik Jovica Stepanić. Prethodi nam jedan veoma značajan datum u oktobru, to je 14. oktobar. Dan kada 78. godišnjica, ove godine ćemo obilježavati 78. godišnjicu bitke na Filipovom putu, koja je bila veoma značajna u tom periodu 1942. posle velikog gospodinskog terora i koju su bitku dobili naši narodno-oslobodilački pokret. Prva jedna velika značajna bitka u kojoj smo pobedili. I obilježavamo 29. godišnjicu deblokade puta Morović-Jamena koja se desila 1991. godine. Opštinska organizacija Subnora u svoje programe obeležavanja uključuje i učenike osnovnih škola iz sela u Šidskoj opštini kako bi na mladu generaciju prenela značaj događaja iz naše bogate istorije.